Javno preduzeće Elektroprivreda Srbije saopštilo je danas da je postupajući u skladu sa zakonskim obavezama pokrenulo postupak prinudne naplate prema svim dužnicima iz kategorije domaćinstava koje imaju dug za utrošenu električnu energiju zaključno sa novembrom 2013. godine. U saopštenju se navodi da više od 100.000 dužnika nije izmirilo svoje obaveze, pri čemu će nastali dug biti naplaćen prinudnim putem. Predmeti za prinudnu naplatu raspodelit će se do kraja ove nedelje i to po slučajnom rasporedu, a svi registrovani izvršitelji će na transparentan način dobiti podjednak broj predmeta. Ovim je u postupku dodele predmeta obezbeđena ravnopravnost svih izvršitelja na teritoriji sedišta privrednog društva EPS Snabdevanje. Bez obzira na visinu duga, dužnici će, pored iznosa duga i zakonom određene kamate, imati obavezu da plate i troškove izvršenja, koji su za dugovanje do 30.000 dinara fiksni, iznose 4.200 dinara, a za veća dugovanja obračunavaju se po skali koja je propisana i objavljena u službenom glasniku Republike Srbije. U skladu sa prestankom važenja zakona o radiodifuziji i stupanjem na snagu zakona o javnim medijskim servisima, mesečna RTV pretplata se ne naplaćuje od avgusta 2014. godine. Uplate za pretplatu po zaduženju za jul kupci će moći da izmire na dosadašnji način samo do izlaska novog obračuna za avgust. Na računu za avgust, koji će građani dobiti početkom septembra, naći će se obaveštenje o stanu duga za pretplatu, kao i broj računa javnog medijskog servisa Radio Televizije Srbije na koji će građani moći da izmire svoje eventualna zaostala dugovanja. To znači da od dana dobijanja računa za električnu energiju za avgust, sav novac koji kupci uplate odlazi samo na izmirenje obaveza za električnu energiju, dodaje se u ovom saopštenju.